PVP! Za PVP! Stanovnici Rakita sačuvali su zvjerenjak odnijevši sportskim žargonom rečeno veliku pobjedu nad favorizovanim rivalom. Argumentovanim izlaganjima i alternativnim rješenjima demonstrirajući izuzev jednog pojedinca jedinstven stav i davno zaboravljenu solidarnost porazili su inicijatore asfaltiranja kanala pozicionirane u najužem opštinskom rukovodstvu. Ne samo da su naselje narušeno gradnjom dvorane zaštitili od daljeg devastiranja, već su uspjeli da onemoguće interesne grupe da kroz budžetska sredstva otvore vrijedne lokacije u zvjerinjak, istovremeno razotkrivajući urbanistički haos u kome, umjesto primarnih, dominiraju neusklađeni planovi nižeg reda. Ja odlazim odavde sa ubjeđenjem, bez obzira ko kojoj partiji pripadao, od ovdje prisutnih 90 građana, 89 građana je protiv tog puta. Samo je jedan za taj. Samo Kad budete imali jednu novu ideju, dođite da se opet nađemo ovdje da prodiskutujemo i ovu ideju, rasteretite i sebe i građane, sklonite je neđe, probali ste, niste uspjeli. Hvala. Opozicija najavila da će glasati protiv izgradnje lokalne saobraćajnice preko bujičnog kanala, svojevrsnog primjera austrougarskog graditeljstva. Isti stav zauzeli su i pojedini odbornici vladajuće koalicije, a kad se tome dodaju i riječi načelnice opštinskog urbanizma Slavice Vojinović, jasno je da će zagovornicima ideje biti teško da podignu ruku za njenu realizaciju. Prvi su utisci da je veoma negativan stav prema izgradnji ove saobraćajnice sa svih aspekata, kako stručnih, tako i ekonomskog opravdanosti ovog objekta. Sekretarijat je, nije taj koji će odlučiti, nego će zajedno sa izvršnom vlasti sagledati sve prispjele primjete i zauzeti stav da li da se utvrdi predlog ove odluke i da ide na skupštinu na usvajanje. Na osnovu ovoga danas, da li je teško dati zeleno svjetlo za izgradnju saobraćajnice? Pa na osnovu primjedbi koje su date na ovoj javnoj raspravi, veoma je teško procijeniti da li će se moći dobiti prolaz ovoj odluci na skupštinskom zasjedanju. Kako su predlagači odluke bili šturi u objašnjenju njene opravdanosti, navodeći samo da bi saobraćajnica rasteretila ljetne gužve, stanovnici Rakita, podržani od građana iz drugih naselja, zahtijevali su konkretne odgovore. Šta je ideja izrade ovog puta? Šta rješava ovaj put? Prvenstvo. Koliko procenata saobraćaja koji izlazi kroz tunel ili ide prema tunelu preuzima ova trasa puta? Da li se smanjuje dva začepljenja? To je raskrsnica pri dolasku od Prčnja. Hoće li to isto da se prenese na ovdje neku raskrsnicu koja još idejno nije riješena? Tako da sve ovo što su prethodnici rekli, stvarno imam osjećaj potpuno nepripremljeni da ste vi došli danas ovdje. Sa kojim ciljem znamo? Cilj je ove vlasti, pošto prije se gospođa Maja, da je ne pominjemo, bakćala sa, šta znam, žičarom i sa ovim gore liftom, e sad su ovi počeli sa nekakvim rješavanjem saobraćaja. Za razliku od ostalih opština u kojima se odluka o izgradnji donosi na osnovu saglasnosti predsjednika, opština Kotorije, kazala je Vojinović, omogućila da se prethodno urade nacrti i održe javne rasprave. Građani smatraju da se to radi na loš način. Veoma neozbiljno današnje vrijeme kad postoje kraj, kad postoje video prezentacije, vi ste dobili kartu i sad mi, jer to ođe ili to idemo dalje. Zašto nije došao projektant sa izmjerom i sa gelom? Zašto nisu došli danas sa nama da nam objasne da li mogu išta raditi na tom terenu? Znači, tu je jedan propust. Tačno je da je ovdje mogao da dođe neki geolog i neko od saobraćajne struke, ali s druge strane, ko je među vama saobraćajne struke? Mogu da kažem da od 19. kada je otvorena javna rasprava do danas niko nije došao u sekretarijat da pogleda ovaj dokument. Jeste se postarali i pored toga da nam to bolje reprezentujete, iako tamo niko nije došao. To što ste donijeli tako makate, već pravo kaže, ja tu kam što vidim. Pa mi ne imamo tuki. Pa treba, to je problem. Nemamo ni ništa, a hoćemo nešto. Em ste došli bez videobima, em ste došli bez ozvučenja, donijeli ste na komakarta nešto što ste vi nacrtali, a niste vi krivi, nego onaj ko vas je poslao,
A i jeste krivi, jeste prihvatili nešto da radite neprofesionalno. Na centralnoj javnoj raspravi iznesena je i peticija sa gotovo 450 potpisa u kojoj se ističe da bi put izazvao nesagledive posljedice po kvalitet života u ovom dijelu grada. Zagađenje životne sredine, ugrožena bezbjednost i buka, te negativan uticaj na normalan rad obrazovnih ustanova i gradskog groblja neka su od obrazloženja protiv izgradnje saobraćajnice. Zakon o strateškoj procjeni uticaja kaže da na manjoj površini lokalnog nivoa u stavu 2, član 5 tog zakona, službeni list iz 2005. godine, 80/05, kaže da ste u obavezi da to uradite s obzirom da ste definisali ovaj programski zadatak u 11. februara 2015. godine. Pa ste prema zakonu o procjeni uticaja bili u obavezi da istovremeno donesete odluku o izradi strateške procjene uticaja, jer je to propisano ovim zakonom za izgradnju saobraćajnice tog gabarita koje je ovdje navedena, jer naravno ako niste, podložni ste kaznenim odredbama člana 28 stav 1, 5 i 7. Tako da o tome morate strogo da vodite računa jer ste već sa tim i zakasnili. To je trebalo da bude urađeno onda kad je donesen i ovaj programski zadatak. Pa me baš onda interesuje kao šta će pokazati ta strateška procjena uticaja s obzirom na sve kriterijume koji su tamo navedeni, da ste obavezni da ih uzmete u obzir kada se radi o izgradnji ovakve jedne saobraćajnice na tako gusto naseljenom području, gdje govorimo o ugroženosti naših kvaliteta života i sa aspekta zagađenja od izduvnih gasova i sa aspekta buke i vibracije i svega ostaloga. Radunović, predstavnica potpisnika peticije, iznošenjem čitavog niza zakonskih propisa i deklaracija u potpunosti je diskvalifikovala nacrt odluke. Da li ste, imate uvid u dokument koji se zove pravilnik o bližem sadržaju i formi planskog dokumenta, kriterijuma namjene površina, elementima urbanističke regulacije koje je radila Ministarstvo uređenja prostora i zaštite životne sredine sa GTZ-om. Da vas napomenem samo da je ovo 2010. koji kaže da urbanistički projekat ne smije da odstupi od pravila uređenja i pravila građenja koja su definisana prostorno-urbanističkim planom lokalne samouprave. Govorimo danas je na javnoj raspravi, još jednom da se podsjetimo, urbanistički projekat poslovno-stambene zone Škaljari, kojeg nema ni u PUP-u. Primarna saobraćajnica kaže da treba da bude ovog gabarita, da treba da ima između 2.000 i 3.000 automobila u jednom satu da prolazi tom saobraćajnicom. To je prostor koji su stavili. Koliko mi znamo, to nije frekvencija saobraćaja, to može samo da bude sekundarna saobraćajnica navedena iz već zadnjučeg govorima sa manje od 200 automobila u jednom satu. To su kriterijumi koji su u regulativi. Kako objašnjavate činjenicu da predmeta saobraćajnica velikim dijelom izlazi iz obuhvata urbanističkog projekta poslovne stambene zone, bez obzira što sad još uvijek znači taj programski zadatak danas nije na javnoj raspravi, ali taj prednacrt plana, kad bude na javnoj raspravi, prosto ova saobraćajnica izlazi dobrim dijelom iz tog prednacrta, nego zahvata jedan drugi dio stambene zone u Škaljarima. Ako ste u programskom zadatku rekli da je potreba obezbjeđivanja pristupa i međusobnog povezivanja pojedinačnih urbanističkih sadržaja, a u medijima govorimo o rasterećenju saobraćajnice, a u programskom zadatku je naveden potpuno drugi razlog. Znači, potreba obezbjeđivanja pristupa i međusobnog povezivanja pojedinačnih urbanističkih sadržaja i onda govorimo o lokalnom objektu od opšteg interesa. Znači, mene interesuje isto kao ovih 440 ljudi, koji su to kriterijumi koji govore o tome šta je nešto od opšteg interesa. Građani smatraju da planirana saobraćajnica, s obzirom na udaljenost od zgrada, nije u skladu sa zakonom o izgradnji objekata i uređenjem prostora, kao i da nije ispoštovana jedna od važnijih konvencija čiji je potpisnik Crna Gora. Da li je ovaj programski zadatak u skladu s Arhuskom konvencijom koju je potpisala Crna Gora u julu mjesecu 2009. godine, koja kaže da svi građani Crne Gore imaju pravo na zdravu i nezagađenu životnu sredinu. A to će nam pokazati procjena uticaja kad budete, nadam se u najhitnijem roku da ćete donijeti odluku, da se procjena uticaja uradi, pa će ona pokazati koliko su mi ugroženi pored čijih stolova i kreveta sutra ta saobraćajnica treba da proći. Apostrofirana je i sljedeća neusklađenost opštinske dokumentacije. U ovom programskom zadatku koje je navedeno da će put biti trasiran paralelno uz bujični potok Zvjerinja, odnosno jednim dijelom preko potoka zbog prostornih ograničenja, to jest postojećih objekata na ovoj lokaciji. A ovaj prednacrt plan
koji je sad još, znači nije na javnoj raspravi, ali je još uvijek, ali je urađen i dokument je, može da se pogleda na sajtu opštine, tu kaže da je od trasa ove ulice ide po trasi potoka Zvjerinjak. Znači, kompletno da će cijeli Zvjerinjak biti pokriven, a u programskom zadatku se kaže da je djelomično. U generalnom urbanističkom planu opštine Kotor, na koji se vi stalno pozivate, iz 2010. godine, kaže se da je bujični kanal Zvjerinjak se pominje samo kao uređeno korito i najveći i najbolje uređeni kanal. A danas smo na javnoj raspravi gdje ćete taj najbolje, znači najveći i najbolje uređeni kanal, danas smo na javnoj raspravi da li će se uništiti i uraditi sakupljanje jedne ogromne količine vode koju jedino znaju ljudi koji žive pored potoka, da. I zašto je on urađen kao korito i zašto su na kaskade ide ta voda, upravo zato što ne ide bujicom u more. I mi govorimo o tome da će ta količina vode biti u cjevovodu. Znači, to je nešto što bih voljela da evo struka i ljudi koji su, ako smo mi, da kažemo, ako nismo iz te struke, ali smo makar, imamo svaki dan pred nosem, posebno, evo, ova zima i ova kiša koja je bila, koje su to količine vode koje su išle na način kako su išle i potok nije, ne trpi nikakva oštećenja. Šta mislite o tome kad se uradi cjevovod kojim će se sakupiti ta ogromna količina vode, zašto? Prosto, ako uopšte, a ne daj Bože da dođe do izgradnje te saobraćajnice. Ono što je još važno, da li ste vi upoznati sa tim, ako pričamo 7 metara te saobraćajnice, na pojedinim mjestima vi nemate ni 5 metara. Sa cijelim potokom i sa svim okolnim, što ne mogu da zamislim tu situaciju. Uprava za zaštitu kulturnih dobara još nije dala mišljenje na nacrt odluke, a izgradnjom puta preko Zvjerinjaka smatre učesnici zbora također bi bili prekršene zakonske odredbe. Ciljevi zaštite u okviru kulturne baštine. Posebni ciljevi zaštite kulturne baštine su izgradnja privrednih i infrastrukturnih objekata koji svojim izgledom, gabaritom, oblikom, vibracijama, isparenjima, otpadom ili na drugi način mogu da umanje značaj, vrijednost ili autentičnost ili privremeno ili trajno ugroze fizički opstanak, konstruktivnu stabilnost ili na bilo koji drugi način degradiraju zaštićeni objekat, kompleks ili cjelinu i njegovu zaštićenu okolinu. Što znači, ovo ime biste sigurno prekršili jednu od stavki DUP-a koji su osnovni ciljevi zaštite očuvanja kulturne baštine. Komentari nezadovoljnih građana su brojni. Mene strah, a bit će tako da će se to sad napraviti i završiti sve kao što se napravila ovdje hala. Jer ste nam oduzeli jedan put dvosmjerni i napravila im jednu traku. I sreća je što još niko od djece nije tu poginuo, a ako pogine, pitat ću vas ko će da odgovara. Naša je lamela na boroznom terenu i nama kuća tone. Ja gledam svakodnevno, moj nabještaj pomalo se krivi, znači taj dio je katastrofa. Pored same naše zgrade idu nove cijevi od kanalizacije koje su prošle godine napravili, što su nam sve iskopali. Pored tu smokve stoji glavni ventil od vode, kablovi, struje od bolnice, znači sve je tu. Nema, ne može se s ove strane ništa graditi. Taj kanal Rostinski koji se ne može potopati jer je on na nekim mjestima visočiji mnogo od zgrade broj 3 pa i zgrade broj 4 u kojoj Slavica živi. Visočiji je kanal, no kanale visočije od podruma zgrade, a u podrume u Trojci su napravili neke, sprinujući neke ljude koji su tu dobili stanove u nivou podruma. I dan danas ima problema sa novom kanalizacijom, dolazi vozilo iz Tirta jer se svako malo ta kanalizacija čepi. Ta kanalizacija i nova ide u sami potok. Stara kanalizacija ide pored potoka, tu ima nekoliko septičkih i trevnih jama na kojima je počela tanka, to je septička jama, možda počela 10 cm, tu ne može se obraćati da se obraća. Znači, treba se rušiti potok, da se spusti put i nešto tako i zaista nema prostora da se to obraća. Treće još, trafostanica koja je ovdje dolje, znači četvorke, kabel glavni ide skroz dolje. I to je posao uraditi. I to je posao, taj kabar iz mjestnih, čak i trafostanica, pa ne to. Zaista, a taj put, koliko ja mogu da procijenim, vrlo malo bi razdeletio to prema molu, to se i sad je ovaj ulica jednostavna, dolje se, nema tu u toj ulici tako nekog velikog saobraćaja. Ne stanujem u Rakitama, nego na Muru. I došla sam da vam kažem, da jedini problem koji ja imam u sezoni sa saobraćajnicom jeste put od raskrsnice ka Dobrotu. Znači super ste direkciji, svaka čas što je riješila put, jednosmjerna, meni jedna lijepa
i meni i Brankici i svima koji idemo za muvo, znači mi nemamo nikakvih problema što se tiče te saobraćajnice. Radi nas, nemojte da dirate zvirinje. Potok je suva među. Ako se takne, taknuli ste ljutu zviju. Tu je gotovo, tu sve ide doći. Znači neko, vi niste za to vjerovatno kompetentni, ali je trebao neko stručnjak da dođe, da vidi, da prošeta, da pogleda. Sve su se napravile željezne ograde zbog djece da ne padnu u potok. Napravila se staza. Za koga? Da se sad to ponovno se sruši? Date su pare da bi se to srušilo, da se pravi nešto drugo. Mislim, stvarno u ovom gradu ništa se ne može napraviti, a put nego 10 puta. Ipak, nemojte smatrati da mnogo je pametnija Austrija bila što tiče građevina nego naše kako je. Pored kritika, građani, među kojima su bili profesionalci iz oblasti planiranja i izgradnje, govorili su i ostalim mogućnostima izgradnje saobraćajne mreže u Škaljarima. Ovo parcijalno rasterećenje saobraćaja od tunela pa prema Mulu, samo prema Mulu, znači ta skretnica, trebala bi da uništi jedan vodozahvat koji je izvanredan, koji je rađen po svim propisima nekadašnje, oprostite, ne današnje, ali nekadašnje austrijske znanosti i tako da. Međutim, mi već imamo najvećim dijelom gotovu tu rasteretnicu. Ona počinje, sada je jednosmjerna, koja počinje od groblja Strijeljanih mornara i ide prema dolje. Nju na ovom dijelu od groblja Strijeljanih mornara do izlaska prema bazenu samo treba proširiti. Pa ne trebamo izmišljati toplu vodu ako ona već postoji. Treba da se radi put, od kojih para? Od čijih? Od naših. Od para građana, odlično. Jeste li vi ovim, jeste li vi ovim građanima i građanima grada Kotora prezentirali bilo kakve uporedne podatke? Imate postojeći put koji potpuno jednako može da rastereti ovaj haos od saobraćaja koji svi znamo da je dan kolaps saobraćajni, kao i ovaj preko Zrinja. I da bi se to odradilo, fali nekih 150 metara puta. Ovaj prasek od bazena postoji. Ovdje gradite put koji je 420 metara. Znači, otprilike, samo po sebi tri puta nešto što je skuplje nego ovo. Da, bez projekata, bez ništa. Znači, imamo put koji je faktički već tu i imamo put koji hoćemo da gradimo zbog čega. Ako je skuplji, ako prolazi, ako je... Nikome to nije jasno, mislim da ste dužni obavezi da to građanima objasnite. Vi imate u Dupu vrlo lijepo rješeno saobraćajnicu, ja sam oštampala Dup da bi svima bilo jasno, ne znam da li se vidi. Znači, po Dupu ulica ide od groblja, duž zida groblja između vrtića. Nastavlja, savija iza vrtića i nadovezuje se na ulicu onamo gdje je sada raskrsnica od između bazena i stadiona. Znači, najveći dio je riješen. Vi od bazena i stadiona imate riješeno dvije trećine puta. Ovaj dio je put. Gledala sam na sajtu opštinska zemlja, znači postoje dvije parcele od kojih treba da se oduzme dvije privatne parcele. Ostalo je sve javno. Ova trasa koju je pominjala koleginica, znači ona ide, ona postoji po GUP-u. I po Dupu. Znači nju GUP ne ukida. Ona je zadržana. I pored stadiona, i iza škole, i iza bazena, ali ona je predviđena po GUP-u. Znači, ovo je trasa pored bazena, koja ide između bazena i stadiona. Ovo je trasa koja ide iza vrtića i iza bazena. Znači, ovo je... Dobro, ali konkretno ova sad o kojoj danas razgovaramo, koja još nije ni usvojena, ni riješena, niti se još krenula graditi, ovo je samo dio procedure koji može i da se blokira, znači ona ide pored objekata, a ove druge idu preko objekata.
Što nije razlog, što ne znači da se one sutra neće izvesti. Ali zamislite da slučajno ove dvije nisu već u važećem dupu koje se mogu odobriti direktno, bez skupštinske odluke, bez javne rasprave, bez centralnog sastanka. One će, znači, kad se budu sprovodile, brisati objekte sa terena. I to je više značaj, to je planom izbora. Nije samo jedna baraka. Nije samo jedna baraka. Ne, znači ovo je samo još jedan put, znači ovo što je sad pominjeno, to su, dobro, to je treći pravac. Znači niko nije ukinuo ova dva pravca. Ovo što je na skupštini bilo to zvanično, da treba da valorizuju prostor stare linije, što je u redu, što je u redu. Ja se potpuno slažem da treba da se oplemeni ono je duše. Ali mene interesuje, to sam krenula da pitam, ekonomska isplativost tog puta ili put ovaj koji bi bio po dupu i koji bi se eventualno, recimo neki moj predlog ili sugestija, ispod stadiona, da se veže poprečno put i da se napravi most poprečan preko potoka, ako hoće da se veže za Livnicu. A ne po dužini da se, normalno, da se popločava, normalno, da se normalno, most. Da se dira. Nemamo mi ništa protiv, prvo ne protiv puta. Drugo, ne, ni protiv mostova, neka se prave mostovi, ta je jedna divna pješačka zona koja može da se uredi, da se oplemeni, da se osvijetli, da narod tuda prolazi. I eventualno na jednom mjestu može da se napravi da auta mogu da prođu preko nje dolje, ako treba i ta livnica da se poveže sa ostatkom. Građani su u želji da saznaju koji inicijator asfaltiranja Zverinjaka pogodili u metu, tačnije u kolegijum predsjednika opštine. Zašto ste taj put proglasili putem od opšteg interesa? Zbog toga što ćete nekome da obezbedite pristup međusobnog povezivanja pojediničnih kolica, a nama govorite o rastrećenju zona. Razlog, pravi razlog koje se obežajate. Ako znate, da. Ako ne znate, ne znate. To je inicijator. Ne ideš napadali. Pravi razlog, ne mojte da budete. Jer svi znamo pravi razlog. Direkcija je dobila inicijativu sa sastanka užeg kolegijuma predsjednika opštine. I ja samo vam pričam slijed događaja. Znači, direkcija je prilikom pravljenja svog programa uređenja prostora za tekuću godinu dobila predlog prioritetnih razvojnih projekata na području opštine Kotor. Između ostalih, to je bio i ovo je bio predlog da se izradi projektna dokumentacija za saobraćajnicu na potezu od gradskog groblja u Škaljarima kroz obuhvat stare Livnice do spajanja sa Njegoševom ulicom. Dobili smo, čak smo uslovljeni rokom, i dobili smo taj predlog da se, znači sa posebnim akcentom, da se u 2015. godini postignu vidljivi zapaženi rezultati na realizaciji projekata od vitalnog značaja za grad i građane Kotora. Eto. Zašto direkcija za izgradnju Kotora postoji? Znači, koja je njena da li je njeno osnivanje da prilagodi svoje kapacitete ulaganja potrebama građana ili naredbama institucije, odnosno pojedinca, odnosno nekoga kolega. A vi, dame, meni je žao da oni džentlmeni su žrtvovali vas četiri da dođete ovdje, da se oni kao vaši pretpostavljeni nisu pojavili ovdje. Pismeni prijedlozi mogu se dostaviti do 17. aprila, do kada traje javna rasprava.